Učitelju to be van or not to be, vidite kako vešto koristim silu. O, dobar dan. Video sam stvari u koje vi ljudi ne biste verovali. Ili mi se učinilo. Yes, you very does young light talker. Boguguzer, mladi gospodar Cool Light Talker ne može da vežba sa nečim drugim, nego mi mora da levitiramo po ceo dan. IQ-2, nećemo da mu otvaramo centar za silu. Centar za silu kod vitezova džedaja se ne nalazi u sedećem delu. Yes, do very well, but... Na kom jeziku vi pričate, pobogu? Ja sam android prevodilac. Govori 6,5 miliona jezika, a vas ne razumem ni reč. The same question asked me millions and millions androids and I... Ovaj mladi vitez Jedi zaista ima neverovatne moći. Ne znam zašto, ali uvek kada sam pored njega, hvata me vrtoglavica. Kako ne znate zašto? Pa vidite da ste okrenuti na glavačke. Jer vidite da stojimo na plafonu. Kako to mislite na plafonu? Pa zar nije to na čemu se stoji pod? IQ-2, prestani da pričaš gluposti. Nećemo da je otvaramo sedeći deo. Centar za orijentaciju princeze Dileje se ne nalazi u sedećem delu. Učitelju van or not to be, mračna strana sile ponovo jača. Kao da osjećam dodir imperatora. U budućnosti će svaki čovek znati da leti avionom. Ne, to je bilo u prošlosti. Who the second grave digging, alone in her falling. Šta bre vi pričate? Ni rečas ne razumem. I znate vi neki poznat galaktički jezik? Ne, nećemo da mu stavimo prisluškivač za čitanje misli u sedeći deo. Osjećam kako moja sila slabi. Neću moći još dugo da ih držim u vazduhu. Neće valjda opet da nas ispusti s ove visine. Već 2 puta sam išao kod Limana na popravku ove nedelje. A jel ćemo da padnemo na pod ili na plafon? Pa vi ste... Pa normalno ćemo da padnemo na pod. Na ovo gore? Kako mislite gore? Pa to je dole. Aha, ovo iznad glave je dole. Da, ono stvarno priča kao da je centar za orijentaciju u sedećem delu. What on mind, that on road. Pa šta bre pričate? Šta vam tu? Ej, pa šta nas sada drži u vazduhu kada je gospodar Cool odleteo? Pobogu, gde je sada plafon? Who was worse, now is down.